U rijeci Drini u mjestu Ljučevo u opštini Rogatica pronađeno je tijelo lica čiji su inicijali DT i Čajniča, čiji je nestanak prijavljen 28. marta sa opštenoj danas iz politijske uprave Istočno Sarajevo. Policijskoj stanici juče oko 13.00 prijavljeno je da se u mjestu Ljučevo nalazi tijelo nepoznatnog muškarca. Pripadnici policijske stanice Rogatica su u prisustvu tuživoca okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo, područne kancelarije Višegrad, izvršili uviđaj i tom prilikom identifikovano je lice DT iz Čajniča. Tijelo je nakon uviđaja prevezeno u univerzitetsku bolnicu Foča gdje će biti izvršena obdukcija. Iz policijske uprave posjećaju da je lice DT prijavljeno kao nestalo 28. marta policijskoj stanici Čajniče, policijska uprava Foča.